Serija ZR 0709 Đulova 2 je potpuno automatska elektromagnetska oprema za uklanjanje željeza u prahu s potpunim funkcijama i visokim stupnjem automatizacije. Cijeli skup sustava je integriran, a samo je korisnik opremljen podiznom opremom za hranjenje za obavljanje potpuno automatskog rada. Naša tvrtka može ponuditi sustav hranjenja, a učinak uklanjanja željeza i stabilnost indeksa bolji su od pojedinačnog ručnog načina rada.